Budžet opštine Ruma u prvih 9 meseci ove godine pokazuje da je stanje u opštinskoj kasi izuzetno dobro. Beleži se rast u odnosu na isti period prošle godine i to od 189 miliona dinara. Kako objašnjavaju u lokalnoj vlasti, budžetska politika je bila dobra, a u odnosu na prošlu ove godine veći je i priliv od poreza na zarade. To jeste posljedice povećanja plata kako u javnom, tako i u privatnom sektoru, naravno i novog zapošljavanja, i to najdragocjeniji budžetski prihod, jer praktično to je ona realna vrednost koja se stvara, a koja nama posao omogućava da sprovodimo i programe besplatnog vrtića i program besplatnog udžbenika. Također porez na imovinu, obzirom na to da zaista jesmo u Sremu lokalna samouprava koja ima najniže stope poreske, nismo ih menjali 7 godina, a da je prihod po osnovu poreza 57 miliona viši u odnosu na prvih 9 mjeseci prošle godine, također ohrabruje. Razlog tome je pre svega proširenje poreske baze, dobar rad odjeljenja za lokalne javne prihode i naravno stanogradnja koja je zaista u velikom naletu ovdje kod nas na teritoriju opštine. Svi infrastrukturni radovi koji su planirani u ovoj godini biće završeni, a stanje u budžetu lokalnoj vlasti daje za pravo da planira kapitalne projekte i za narednu godinu. To je ohrabrujuće, to je ono što budi nadu da u narednoj godini možemo očekivati također značajne komunalne infrastrukturne investicije, i ono što posebno želim da istaknem, to je da zaista uspevamo i u prilično nepovoljnom ekonomskom okruženju kada su u pitanju sve posljedice koje je pandemija nanela privredi, da održimo taj trend uspješnog i razvojnog budžetskog finansiranja. Mi iz godine u godinu postižemo sve bolje rezultate. Ove godine ćemo, nadam se, a izveštaj o izvršenju u prvih 9 mjeseci to potvrđuje, imati rekordno punjenje budžeta, i to je osnova za pravljenje ambicioznih planova za narednu godinu. Ono što možda nije dobro, a to je rečeno također ovdje na Skupštini, jeste da smo možda imali neki mali podbačaj što se tiče rashodne strane, jer ćemo neke razvojne projekte koje smo planirali da završimo tokom ove godine, zapravo na plaćanje će doći u narednoj godini, tako ćemo jedan deo sredstava morati preneti, ali svakako je ohrabrujuće i lepa vest za građane opštine Ruma da sve planirane investicije ćemo završiti u planiranim rokovima. Na današnjoj sednici Skupštine opštine Ruma, na kojoj je bilo reči dakle o budžetu opštine Ruma za prvih 9 mjeseci ove godine, novinarima je rečeno i da će gradska biblioteka, koja je jedina od ustanova nije smeštena u adekvatan prostor, biti premeštena u dom JNA čim se završi njegova rekonstrukcija. Biblioteka je jedina ustanova koja posluje u objektu koji ne odgovara njihovim potrebama, a praktično ono što imamo u Domu vojske, i predsjednik Skupštine i ja smo obišli pre neki dan Dom vojske, baš da vidimo raspored prostorije kako to sad izgleda, gdje se već nadzire kako će to izgledati posle rekonstrukcije, zaista ono jeste nešto što može da se iskoristi na pravi način, dakle da biblioteka bude preseljena tamo i da sve ono što su potrebe biblioteke budu ovim objektom i zadovoljeni. Bliži se i dan opštine Ruma, pa će po tradiciji tada biti dodeljena i rumska povelja. Ove godine pripašće doktorki Emiliji Oswald, koja je zajedno sa svojim timom u Rumskom domu zdravlja dala veliki doprinos u suzbijanju virusa COVID. Zahvalnica će pripasti GIZ-u, a zahvalnice i novčane iznose dobit će i najbolji studenti, volonteri Crvenog krsta i najuspešniji sportisti.